فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها. ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Mi večeras uz Allahovu pomoć nastavljamo komentar tri načela od šeha Mohameda ibn Abdul Vahaba, a to je, mi smo naslovili tako, vjerske znanosti, a u stvari riječ je o drugom temelju. Prvi smo prošli put obrađivali spoznaja gospodara, spoznaja Allaha Dželešanuhu, a drugo je ma'rifetu dinil islam bil adille, spoznaja vjere islama sa argumentima. To jest, u ovom drugom temelju govori šta je to islam. I ovaj drugi temelj je jako bitan. I nadam se da ćemo se svi večeras koristiti od ovog što će biti spomenuto. Iako liči na nešto što se uči u džamiji, u mektebima, neke osnovne stvari, mejtefima, a u stvari sadrži vrlo bitne stvari po pitanju poimanja kada se neko tretira da je musliman, kada se ne tretira. Pogotovo je to aktivno u zadnje vrijeme sa pojavom bespravnog tekfirenja ljudi, muslimana. Ova tema ima veze sa time. Iako ne govori o dijelima koje izvodi iz islama. Pa ćemo krenuti redom uz Allahovu pomoć i da lagano komentarišemo. Kaže autor, el aslu thani, drugi temelj, ma'rifetu dinil islam bil adille, spoznaja vjere islama sa dokazima, sa argumentima. Wa huwa istislamu lillahi bi tevhid. Pa onda odmah autor spomenuo šta je definicija islama. Kaže, to je istislamu lillahi bi tevhid, predanost Allahu sa tevhidom, odnosno izvajanje Allaha u ibadetu. Volim qiyadu lehu bita'a, i slijeđenje Allaha Đelešanu, poslušnost Allaha Đelešanu sa pokornošću. Vol bara'atu mine širki u ahlihi. Ovo smo do sad imali neke stvari. Kaže, odricanje od širka i njegovih nosioca. Kaže, vahu wa thalathu maratib. Islam ima tri stepena. Prvi je al-islam, wal iman, wal ihsan. Prvi je islam, drugo je iman, treći je ihsan. Wa kullu martabati laha arkan. Svaki ovaj stepen ima svoje temelje. Pa je onda autor krenuo u detalje da navodi. Prvo, znači, prvo islam, pa onda iman, pa onda ihsan. I to u stvari tema večerašnjeg predavanja. Ali u komentaru ima jako bitne stvari. Jako bitne stvari koje bi trebalo biti neke osnovne stvari koje musliman zna kako ne bi upadao u sporno poimanje određenih stvari. Prije toga sam da ovdje spomenimo po pitanju definicije nekih stvari, jer ovdje on navodi prvo din, kaže spoznaja din ili islam. Riječ din kod nas je poznata, rasprostranjena i prevodi se kao vjera. Međutim, u šerijetu se upotrebljava u dva konteksta u šerijetskoj terminologiji. Prvi je opći kontekst, a to je da je din, odnosno vjera, ma enzelallahu alel enbijai li tahqiqi ibadetihi. Kaže, ono što je Allah džalaluhu objavio vjerovjesnicima kako bi se ostvario njegov tevhid, odnosno njegov ibadet, da se čini njemu samo ibadet, što je tevhid. I drugo značenje koje je specifično, značenje vjere, znači, dina vjere,
a to je tevhid. Da u stvari din znači tevhid. A mi smo tevhidu dosta govorili o definiciji tevhida i o općoj definiciji i o specifičnoj definiciji, ako se sjećate prošli i pretprošli put. Zatim spominje termin islam. Ovo je zanimljivo, iako se ovaj termin kod nas živimo sa njima, rodimo se i umremo, a taj termin je na našem jeziku, pa je lijepo da se zna njegovo značenje. Islam također u šerijetu ima dva poimanja. Prvi je ovo što je spomenuo ovdje autor. Znači on je spomenuo ovdje prvu definiciju islama, a to je islam lillahi bi tevhid, a to je, kaže, predanost Allahu sa tevhidom, val in qiyadu lehu, i slijeđenje njega Allah dželešanu sa pokornošću. Val bera'atu mine širki vo ahlihi. Bera'atu znači odricanje od širka i njegovih nosioca. Ova definicija islama, kao što kaže jedan od poznatih savremenih šejhova, Salih Osajmi, na kojeg se vraćamo uglavnom na ovom komentaru, kaže u definiciji ovo, kaže وَهَذَا دِينُ الْأَنْبِيَاءِ جَمِيعَ. Ova definicija islama, kaže, to je vjera vjerovjesnika svih. Koje, da ponovimo, znači predanost Allahu dželešanu sa tevhidom, pokornost njemu sa poslušnošću, slijeđenje njega sa poslušnošću i odricanje od širka i nosioca širka, od mušrika. Kaže, to je vjera svih vjerovjesnika. E to je ono što imamo u kuranskim ajetima spomenuto negdje da se za neke vjerovjesnike kažu da su muslimani prije islama. I to zapamtite, znači ispravno poimanje da se kaže, da li je, ako pitamo da li je postao islam prije Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Ako kažemo, ako se misli, znači odgovor je tu. Ako se misli na ovo poimanje, da postoji islam prije Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, ako se misli na ovo, znači tevhid i odricanje od širka, onda su svi vjerovjesnici bili na islam, u tom poimanju. Znači, ako se pod islamom misli tevhid i odricanje širka i mušrika, svi su vjerovjesnici na tome bili. A ako se misli u specifičnom značenju na islam, a to je ono sa čime je došao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, naravno da vjerovjesnici prije Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem nisu bili u islamu. Muslimani se nazivamo mi, znači oni koji slijedimo Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Znači nije ispravno nazvati muslimanima sljedbenike vjerovjesnika prije Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I zato kad se kaže da li je recimo Ibrahim bio musliman, da li je Isa bio musliman, znači onda kažemo, odgovor je, ako misliš pod musliman da je bio na tevhidu, to je tačno, možemo ga nazvati muslimanom. Ako misliš da je bio musliman na onom čemu su muslimani, sa čime je došao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, on nije bio na tom. Znači nije slijedio taj šerijat, on imao svoj šerijat. Nadam se da vam je to jasno. Druga definicija, a to je ova druga definicija, specifična definicija islama, kaže din alladhi bu'itha bihi Muhammedun sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, vjera sa kojom je poslan Muhammed sallallahu alejhi ve sellem zove se islam. I te dvije stvari trebate da razumijete, da ne bi bilo zabune u praksi. Kada danas hoćemo potvrditi za nekoga da je musliman, kada hoćemo za danas nekog reći da je musliman, sa čime on potvrđuje svoj islam? Ne samo da kaže da je on jednobožac, da on kaže vjeruje samo u jednog Boga, nego ako ne potvrdi drugu stvar, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem vjerovjesnik i da njega slijedi, on se ne tretira muslimanom i smatra se kafirom. Sa dolaskom Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem kao zadnjeg vjerovjesnika, onaj ko ne povjeruje u njega, on nije musliman i nije vjernik. I na hiretu će biti tretiran kao kafir, kao nevjernik. Ovo je vrlo bitna stvar. Znači, nije dovoljno da kaže onda je monoteist, da slijedi vjeru Ibrahima, da slijedi vjeru Muse, da slijedi vjeru Ise, da je na monoteizmu. Znači, mora potvrditi vjerovjesništvo Muhameda sallallahu alejhi ve sellem da bi bio vjernik, da bi bio musliman. I zato je krupna i ogromna stvar što ima danas u praksi, a to je, pogotovo to sad očito ovim nekakvim zajedničkim kobajagi molitvama, dovama,
koje imamo tamo između muslimana i nemuslimana, predstavnika muslimana i nemuslimana, pogotovo na zapadu, ko se kome tu dodvorava, zna se, uglavnom su muslimani poniženi u tom stanju, misle da će im to olakšati situaciju, pa zajedničke dove pravi, i to je munker za sebe, to što zajedničko dovi. Naravno, nema sumnje da je to notarija, ali problem je ovdje drugi prirode, znači da se dovedu muslimani koji učestvuju u tome, da se uvedu u stanje, da oni tretiraju da pod navodnicima vjernici iz drugih vjera, ne islamskih vjera, ne islama, da oni mogu, da će i oni biti neki od njih spašeni na hiretu. Što je kufr, po iđma učenjaka. I to je, odatle dolazi ta opasnost i zajedničkih molitva, zajedničkih dova koji danas su rasprostranjeni svugdje u svijetu, u raznoraznim kontinentima. Znači, definicija specifična islama je da je to vjera ona sa kojom došao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Da bi neko se danas tretirao vjernikom, nakon dolaska Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, mora povjerati u njegovo vjerovjesništvo. Ako ne povjeruje u njegovo vjerovjesništvo, bez obzira na koji se šerijat poziva prije Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, on je kjafir. Dokaz za ovo da je vjera islam ovo sa čime je došao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je normalno poznati hadis mutefekun alih Abdullah ibn Umara radijallahu anhuma, bunijel islamu ala hamsin, izgrađen islam na pet stvari, oni vanjski stvari dijela. Uglavnom, znači, suština islama je u stvari istislamu batim od dahir lillahi, znači predanost i vanjštinom i unutrašnjošću, da se osoba preda i vanjštinom, vanjskim dijelima i unutrašnjim dijelima srca, u obožavanju Allaha Đelešanu na način kako je to pojasnio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kako došlo u Kur'anu i Sunnetu. Dobro. Imamo i drugo tumačenje islama, odnosno dođe kao podvrsta ovog specifičnog, a to je što imamo u hadisu Džibril, koji ćemo danas spomenuti, šala. Poznati onaj hadis Džibril, tako ga zovu hadis Džibril, odnosno onaj hadis u kojem je došao čovjek u izrastu bijeloj odjeći, izrastu crne kose i sjeo pred poslanika sallallahu alejhi ve sellem, hadis od Omera radijallahu anhu, u rivajetu kod muslima, iako je mutefakun alejhi, a onaj rivajet je poznati od muslima u 40 nevevi hadisa, u kojem je došao i sjeo pred poslanika sallallahu alejhi ve sellem i pitao ga šta je islam, šta je iman i šta je ihsan i koji spredzan sudnjeg dana. U tom hadisu je došlo da se tumači islam da je to amalu zahire, da su to vanjska djela. Islam su vanjska djela. Koja vanjska djela? Znači, da izgovoriš dva šehadeta, da klanjaš namaz, postiš, daješ zekat i obavljaš hadž. To su glavno djela. Znači, vanjska djela. Rade se ili u metku, ili sa tijelom. Ili izgovaranjem riječima. Ili skup zajedno svega ovog. Ovo spominje na početku ili kao neki vid pojašnjenja, definicija da bi mogli ići dalje. Naravno, poslije će nam doći ovdje sad u tumačenju, znači da vanjska djela se nazivaju islam, unutrašnja djela uvjerenja se nazivaju iman, a kada se to dvoje spoji i ispoljava na najviši način, takozvani meqamu mušahedevu muraqaba, na stepenu kao da vidiš Allaha Đelešanuhu ili da si svjestan da on tebe vidi ako ti njega ne vidiš, što se zove ihsan, to je, znači, ovaj stepen se zove ihsan, to je najveći vid pobožnosti i pokornosti. Najviši stepen od ova tri stepena koja je spomenuta je ihsan. To je primjena islama i imana sa time da je dodato, znači, da je osoba svjesna da tako obožava Allaha Đelešanu kao da ga vidi pošto zna da ona Allaha Đelešanu ne vidi, da bude svjestan da njega Allah Žešanu vidi, pa se ponaša tako kao da ga Allah Žešanu ugleda. Dobro, doći na to pojašnjenje, inšala. Znači, ovo sve spominjete u hadisu Džibrila koji ćemo spominjeti na kraju, inšala. Ovdje, znači, imamo, iz ovog se razumije ovdje što ćemo govoriti, znači, od islama, od imana, kad nam dođe detalje kao budemo govorili, znači, imamo jasnu podjelu, znači, da imamo temelj jedan koji se zove i'tiqad, to su uvjerenja, a to je iman, a imamo one radnje od njih koje se radi, to su djela koji se zove islam, vanjska djela. I doći na tu, pa ćemo govoriti detalje o tome. Nakon ovoga, jel, dolazi nam da spomenemo sad što govori autor, detaljnije ćemo to navoditi,
gdje će on spomenuto, a to je gdje kaže dalje, kaže prvi stepen mertebetul ula, prvi stepen, a to je islam. Kada spominje da islam ima tri stepena, islam, iman i ihsan, kaže svaki od tih stepena ima ruknove, temelje svoje, bez koji ne postoji, ne može postojati, a onda počinje redom. Kaže, fe arkanul islam hamsetun. Ruknovi islama su pet stvari, ono što mi učimo u džamijama. Kaže, šehadetu en la ilaha illallah, wa anna Muhammeden Rasulullah, prvo šehadet, odnosno dva šehadeta. Kaže, wa iqamu salati, obavljanje namaza, i taj zekat, davanje zekata, saum Ramadan, post mjeseca Ramazana, wa hađul bejt, i hađul bejt ilahi l-haram, i obavljanje hađa, odlazak do Kabe. Ne na Ajvatovicu ili na neke tamo Nigeri ima neka kaba sebi napravila, neke sufije i tako dalje, nego moraš otići Bejtullah il Haram. Tu se hađ obavlja. Dokaz, kaže, zato je dokaz su riječi uzvišenog, šahide Allah ennehu la ilahe illa huva wal melaiketu wa ulul ilmi qaimen bil qist. La ilahe illa huva l'azizul hakim. Svjedoči Allah da nema Boga osim njega i meleci i ulul ilmi, nosioci znanja, qaimen bil qist, pravedno svjedočeći, kaže, la ilaha illa huve l'aziz, da nema Allaha koji je moćan i koji je mudar. Dokaz, ovo je šehadet, kao šerijski argument, kuranski ajet, dokaz šehadeta, svjedočenje, ono što mi svjedočimo. Samo ovdje da ona naravno napravim jednu digresiju, kako kaže efendije, kad kažemo dva šehadeta, oni ljudi koji se rode u islamu, poput nas, od roditelja muslimana ili od jednog od roditelja muslimana, pripisuju se boljoj vjeri, po većini učenjaka ovog umeta, znači ljudi koji se rode od roditelja muslimana, oni ne moraju izgovarati šehadet. Znači, vi znate dobro, ko se od nas može sjetiti da nekad rastu, rekao mi, bab recila, la ili la, i da izgovoriš šehade, da ti bi musliman. Znači, to ne postoji. Znači, rođen si od roditelja muslimana, tretiraš se muslimanom. Nisi obavezan da izgovaraš dva šehadeta. Jer se tretira da si originalni musliman, rođen od roditelja muslimana. Izgovaranje dva šehadeta se ovdje odnosi na originalnog kjafira. Znači, onaj koji nije bio uopšte u islamu, roditelji u kufru bili. I onda bi bio musliman, mora izgovoriti dva šehadeta. I onda ostale ove ruknove. Tako da napravimo razliku između toga, znači između onog ko se rodi od roditelja muslimana i ono koji je rođen u kufru pa prima islam. Onda dalje pojašnjava, kaže, vo ma nahva, kaže, značenje dva šehadeta. Ovdje ima neke stvari, neće, nema potreba da se komentarišu, jer same su pojašnjene u tekstu tri načela. Kaže, značenje šehadeta, koja šehadeta, misli su na dva šehadeta. Kaže, la ma'bude bi haqin illa Allah. Kaže, nema božanstva s pravom osim Allaha Dželšanu. Znači, nema božanstva koje zaslužuje da bude obožavano osim Allaha subhanahu wa ta'ala. Kaže, wa haddu nefi, minel isbati. Kaže, znači, ovdje imamo definiciju, imamo termin negacije i potvrde. La ilahe nafjen. Jamia ma yu'badu min dunillah. La ilaha, nema božanstva, nema Boga. Kaže, ovo je negacija svega onog što se obožava mimo Allaha dželešanu. Kaže, illallah, osim Allaha, kaže, to je potvrda. Kaže, musbiten el ibadete lillahi vahdehu la šerike lehu fi ibadeti. Osim Allaha, to je potvrđivanje ibadeta da pripada samo Allahu dželešanuhu koji nema sudruga u ibadetu. Kema enahu lejse lehu šerikun fi mulki. Kao što nema učesnika, sudruga u vlasti. I ovdje, znači, ova definicija koju ovdje on naveo, odnosno tumačenje la ilaha, je vrlo bitna. Iz kog razloga? Zato što kod određenih sekti islamski, pogrešno tumači la ilaha illallah. I to ima više načina tumačenja la ilaha illallah. Opće poznato tumačenje la ilaha illallah kod određenih sekti, obično ovi skolastičarski sekti, Ešarija, Maturidija, njima slični, kod njih la ilaha illallah znači la haliqa illallah. Nema božanstva osim Allaha, oni kažu la haliqa, nema tvorca, nema stvoritelja osim Allaha. Ako nekako pitao, u čemu je razlika? Razlika je ogromna.
Jer oni potvrđuju time, samo potvrđuju, znači, rububijet. Ako kažeš la halek, nema stvoritelja osim Allah, znači potvrđuješ njegov rububijet. Da je on, da on stvara, oživljuje, omrtvuje, daje i tako dalje. A ibadet ne potvrđuju. I odatle dolaze, znači, tamo gdje god se raširio ešarijsko-maturidijski mezheb, akideski ili akida, da je kod njih novotarija sastavni dio u praksi. I da kod njih, i oni se čude, kao kako može biti novotarija da ti zikriš, klanjaš, s viškom dodatkom koji nema osnova. Kako može biti ibadet novotarija, kako može biti viška namaza novotarija, kako može biti viška zikra novotarija i tako dalje. Zašto? Zato što oni u osnovi fulaju ovdje, fulaju u definiciji, odnosno poimanju la ilaha illallah. Što je tema za sebe, znači nije cilj da sada ovdje, vjerojatno sam spominjio, pošto ja često ovo spominjem, da se zna odakle nam dolazi problem. Ja. I oni se vazda čude oko toga kako neko može nazivat učenjem Kur'ana novotariju, kako može neki namaz novotariju, kako može biti da se ljudi okupe na hajru biti novotarija i tako dalje. Na dovi i tome slično. Dobro. Dalje u nastavku kaže tefsiruha, tumačenje. Čega tumačenje? Tumačenje misli se ovdje dva šehadeta, la ilaha illallah, Muhammedu Rasulullah, kaže, eladi uvaduha qawlu ta'ala, kaže, tumačenje šehadeta, kaže, pojašnjava riječi uzvišenog. Uvijed kali Ibrahimu, li abihi wa qawmihi inni bera'un mimma ta'budun. Kada je rekao Ibrahim svome ocu i svome narodu, ja se odričem i čistam od onog što vi obožavate. Iladi fetarani. Osim, kaže, ono koji je tvorac, koji je mene stvorio, innehu se jehdin, on će mene uputiti, vađalaha kelimeten baqijeten fi aqibihi la'alehum jarđiun, i činio to, kaže, riječ koja za potomke da traje, do dan danas traje ta riječ tevhida, čistog tevhida, kako bi se ljudi vratili na haq i na istinu. A onda imao također sura Ali Imran, poznati ajet koji je poslanik sam znam nekad znao učiti u određenim namazima, samo jedan ovaj ajet, kul ja ehlel kitabi ta'alav ila kelimeti sevain bejnena va bejnekum, o ehlu kitabije, dođite da se okupimo oko zajedničke riječi. Naravno, ovdje ne misli se na ove zajedničke molitve, zajedničke dove, nego na nešto drugo. Kaže sevain bejnena va bejnekum, koja je zajednička između vas i nas, kaže Allah na'buda illallah, da ne obožavamo osim Allaha dželešanu. Wala nusrike bihi šeja, i da mu ne činimo širk ni u čemu. Wala etehede badu na badu, da jedni drugi ne uzimamo za božanstvo. Min dunila, mimo Allaha dželešanu. Fa in te wala fa kulu šhedu bi anna muslimun. Ako se okrenu, a okrenuli su se, kaže posvjedočite da smo mi muslimani. Muslimani, znači malo prije smo tumačili to ako se odnosi na one prije pojave Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, kako se tumači musliman, a ako se odnosi nakon pojave Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, zna se na što se misli pod musliman. Nema muslimana bez vjere u poslanstvo Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kaže u delilu šehadeti enne Muhammeda Rasulullah, a kaže dokaz šehadete da je Muhammed Allahu poslanik, su riječi uzvišenog, da kad džakum rasulu min enfusikum. Došao vam je, kaže vjerovjesnik, poslanik, pardon, došao je poslanik od vas samih, azizun alejhi ma anitum, teško mu pada ono što vas zadesi, harisun alejkum bil mu'minine rufur rahim. Harisun alejkum, kaže, on izgara od želje i od čežnje za mu'minima koji da prihvate vjeru, da prihvate islam. Harisun alejkum nastoji, kaže, da ljudi znači ima lijep odnos, brigu za muslimane, ufur rahim, milostiv i samilostan. Ovdje imam u ovom ajetu zanimljivo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nazvan ovim opisom ufur rahim, Allah dželešanu sebe u nekim drugim ajetima opisuje ovim svojstvima. Što znači da neka svojstva koja ima Allah dželešanu opisuju se i stvorenja njegova, s tim da je razlika u tom svojstvu. Ovo svojstvo onako kako priliči Allahu dželešanu kao tvorcu, stvoritelju, a ovo kao njegovom stvorenju. Dobro, u nastavku kaže u amana šahadete ne Muhammeda Rasulullahi, kaže, a značenje šahadete da je Muhammed Allahov poslanik, kaže ta'atuhu fima emere, ovo su oni poznati četiri stvari. Prvo, kaže, pokornost u onome što naredio.
tasdiquhu fima akhbara, da povjerujemo ono što nas je obavijestio. Obavijestio znači od događaja prije islama, historijske, i obavijestio se ono što će biti do sudnjeg dana, što se obavijestio o gajbu, ulazi u akida, ulazi znači preznaci i tako dalje. Kaže vočtinabu ma neha anhu wa zađer, kaže i da se klonimo onog što je zabranio i ukorio, upozorio na to, wa la yu'badullahu illa bima shara, i da se ne obožava Allah dželešanu osim onako kako je on nama propisao i ostavio na praksu. I ovdje, znači, s ove strane ovog zadnjih dolaze novotari. Ovo su te četiri stvari koje smo obavezni da prihvatimo, da znamo, da razumijemo po pitanju svjedočenja poslanstva Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Znači, kogod napravi grešku ove četiri stvari, odatle mu dolazi problem. Ta ateofima emer, znači ono što je naredio da bude u tome nečem od nepokora, znači narušava to svjedočanstvo, pa onda ne vjeruje nešto o čemu je obavijestio o sudnjem danu što će biti, ili od preznaka sudnjeg dana, ili od prošlosti što se desilo, ako došlo vjerodostojnim hadisima, da se ne kloni onog što je on zabranio, ako došlo vjerodostojnim hadisima da je zabranjeno, i da ne obožava lažešanu onako kako on pojasnio, nego na svoj način izmišlja, dodaje kao da je šerijat nepotpun, kao da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem umro, nije pojasnio šerijat, pa neko sad dođe i kaže ima lijepa novina u vjeri, lijepi običaj, lijepa praksa, lijepi ibadet koji nije znao poslanik sallallahu alejhi ve sellem da nam pojasni, pa on sad treba doći nama da pojasni. Znači to je otprilike ovo što je naveo autor da je dokaz za dva šehadeta, onda sad navodi dokaz za namaz, za post i za hač. Pa onda prelazi na drugi stepen, a to je iman. Dokaz za namaz i zekat, zajedničko jednom te istom ajetu, kaže u tafsiru tevhid, i kaže u tome ima tumačenje tevhida, što je tevhid, kaže u oma umiru illa li'abudullahe muhlisine lehu din, i nije bilo naređeno osim da obožavaju Allah dželešanu, muhlisine lehu din, iskreno mu vjeru ispovijedaš, hunefa da budu monoteisti, i kaže vojokimu sala, ovdje je ta naredba, vojokimu sala, da obavljaju namaz, vojutu zeka, i da daju zekat, vodalike dinul qaim, to je prava istinska vjera. Dokaz za post je poznati ajet sura Bekara, ja ledina aminu, kutibe alaikum usijamu, kema kutibe ala ledine min qablikum la'allakum tattakun, poznati onaj ajet, koji slušamo svaki Ramazan, o vjernici propisuje imam se, propisan onaj post kao što je propisan i onima prije vas kako biste bili bogobojazniji. Dokaz za hađ, poznate ajet u suri Ali Imran. Walillahi ala nasi hijjul bejti meni sata ilaihi sabila wa men kefere fe inel ganinu anil alamin. Allahu obaveza je ljudima da radi Allaha obavljaju hađ. Meni sata ilaihi sabila, ko je u mogućnosti mogućnosti, znači imamo poznato tumačenje na što se misli mogućnost, što je tema za sebe iz fika. Oman kefere fe inna Allahe ganiju nanil alemin, a kaže onaj ko porekne to, ko zanegira to, ko ne slijedi to, Allah dželšanu je neovisan od svih svjetova. Sad dolazimo do druge mertebe. Ovdje bi ja sam jednu vrlo, vrlo bitnu stvar naglasio, a to je znači ovdje postavlja se i to su neki učenjaci, komentatori naglasili, kad kažemo da je vjera islam, islam, iman i ihsan. Islam, a to su ovi pet ruknova islama. Znači dva šehadeta, namaz, zekat, post i hač. Ako osoba sebe tretira muslimanom, a nema od ovog nešto ili ništa. To je ona vrlo bitna stvar. Kako, kad se tretira da je u islamu i da je musliman, kad ne tretira. Krenut ćemo to redom, znači skraćeno. Osoba znači, koja nije rođena u islamu, znači neko mimo nas, ko nije rođena u islamu, ne može biti musliman bez izgovaranja dva šehadeta. Znači, ne može biti musliman dok ne izgovori dva šehadeta. Učenjaci razilaze oko toga, ako osoba ne izgovori dva šehadeta, počne da klanja, da li se s tim namazom prihvata da tretira musliman ili nije musliman, tako dalje. Što je tema za sebe. Uglavnom, znači, onaj koji nije rođen kao musliman, znači, nema mu islama bez izgovaranja dva šehadeta.
To je prvi temelj. Znači nema islama bez prvog temelja. Oni koji su rođeni u islamu, normalno, on kod djeca kad budu rođeni u islamu, majka i roditelj odgajaju od malena, tretiraju se kao muslimani, svejedno izgovaraju ono šahadet, ne izgovaraju šahadet. Onaj koji je rođen u islamu, od roditelja muslimana, pa naraste, on se tretira muslimanom, tretira muslimanom sve dok ne dođe do punoljetnosti, pa onda se gleda kao postani punoljetan. Muškinje 13-14 godina otprilike, ženskinje malo ranije 12-11, zavisi, nisu svi na istom. Onda se gleda hoće li potvrditi svoj islam ili će ga negirati. Pa ako ga potvrdi sa dijelima ovim ostalim, znači tu ne treba mu šehadet, ali mu treba i dijela ostala. Znači namaz, post, zekat, hađ, oni četiri ostali stvari, mimo šehadet. Ako to potvrdi, koliko potvrdi, tretira se u islamu. Ako učini, čini dijela širka, negira nešto od imanskih šartova, tretira se kao kafir. Znači, ovo je vrlo bitna stvar da se razvoji. Ovo se vraća na meselom kod nas vrlo bitka. Danas čisto postavlja se pitanje i ne znam da je neko o njoj pričao ili pisao, a to je jel osnova u Bosni kufr ili islam? Jel osnova kod Bošnjaka da su muslimani ili kafir? Ovdje kod nas. Ovo se vraća na ovo pitanje, znači. Ovo što mi večeras govorimo. I malo je kompleksna odgovor. Nije to crno-bijeli. Ili ovako ili ovako. A ima veze s ovim što mi večeras govorimo. Znači, od ovih pet ruknova. Znači, nema islama bez dva šehadeta. Osim onog koji je rođen kao musliman. Od dva roditelja, od jednog roditelja. Drugi rukn islama, a to je namaz. Imamo poznato razinom učenjacima ko sebe smatra muslimanom, vjeruje da su ostala četiri rukna islama, da su vađibi, namaz, post, zekat i hađ, vjeruje da su vađibi, međutim ne izvršava ih, ne izvršava namaz, recimo. Ne izvršava namaz. Da li se tretira ostavljač namaza kafirom ili muslimanom, poznato razilaženje u umetu. I to o toj temi se, znači, to znate da je to, da se non stop priča. I poznato je, ako gledamo sa strane mezheba, da je većina mezheba na stavu da nije dijelo kufra, ne izvodi iz islama, ali ovdje se gleda, vrlo bitna stvar, znači, da potvrđuje da su vađibi ova četiri rukna. Ako za jedan od njih kaže da nije vađib, to je dijelo uvjerenje kufra, donesemo se argument, ako nakon toga opet utvrdi da nije jedan od ovih ruknova vađib, onda se tretira po iđma učenjaka kafirom. Znači, za namaz poznato razilaženje. Znači, većina učenjaka sa strane mezheba, tri mezheba su na tome da se tretira da ne izvodi iz islama, po hanbelijskom izvodi iz islama. Postala tri, znači hanefijskom, malikijskom, šafijskom, ne izvodi iz islama, znači onaj ko ostavi namaz ne izvodi iz islama. Po pitanju mezheba. A po pitanju učenjaka u globalu, većina selefa je bilo na stavu da ostavljač namaza da je kafir. I čak prenosi neki iđma, s tim da nije iđma. Znači oni koji prenose da je bio iđma ashaba i tako da je bio iđma ashaba, to, znači to je tvrdnja. To je tvrdnja i neki su učenjaci spomenuli selefa da je iđma ashaba na tome da je ostavljač namaza kafir. Međutim, da je to bio iđma, ne bi taj iđma ne znali. Znači ne bi trojica imama, Ebu Hanife, Malik i Šafija, ne bi znali, nemoguće da su oni imami umeta, a da nisu znali da je to iđma ashaba i da dođu sa drugačijim stavom. To je nevjerojatno nemoguće. Kako može biti neko učen da ne zna šta je iđma? Osoba koja ne pozna iđma u meselama, znači ne može se tretirati učenim čovjekom. I dođu trojica imama, vođa mezheba i dođu sa stavom koji je opriječan iđma ashaba, što znači da kazuje da je to tvrdnja iđma, a ne da je pravi istinski iđma učenjaka. Kad kažu i sahabe, jer to danas je prisutno da se širi, da se preko Facebooka širi to kako su iđma ashaba bili na tome da stavljaš namaza kafir, oko toga digne velika frka, pa se neki izbune, šubuh im nabaci, to su ganjanja, velika ganjanja preko Facebooka oko toga. Uglavnom, znači, po pitanju toga, po broju učenjaka, znači, većina u selefa je bila na stavu da je ostavljač namaza kafir. Manja skupina je bila da nije kafir. Tema o tome, argumenti jedni i drugi, to je tema duga i o tome su, znači, posebna predavanja i sa strane fika i akidije, jer se pitanje ostavljača namaza i spominju akidijskih knjigama. Dobro, znači, oko namaza ima poznat razilaženje. Ako ostalih ruknova, osoba koja smatra ubijeđena da su ostali ruknovi vađibi, ali ne izvršava post, zekat i hač. Većina učenjaka ovog umeta je na tome da onaj koji ne izvršava ova ostala tri rukna, a smatra da su vađibi, da nije kjafir.
ispravan je to stav jer nemamo jasnog direktnog stava koji ukazuje da onaj koji ne izvršava ova tri rukna da je tim neizvršavanje postao kafir. Znači ovo je vrlo bitno da znamo je zbog ophođenja prema ljudima. Znači oni koji su rođeni u islamu, znači njima gledamo ostala četiri rukna. Gledamo ima li namaz, ako nema namaz, onda gledamo, naravno prije toga utvrdi se da li tretira, da li su vađibi ova četiri rukna. Ako tretira da su vađibi, onda nema namaz, onda se to vraća na poznato razilaženje među učenjacima. Je li ostavljaš namaz za kjafir ili nije kjafir? Dobro. A ovo ostalo, znači većina učenjaka je na stavu, znači po zekat i hađ, da ostavljač, onaj ko ostavi to, a ubijeđen da su vađibi, da time ne izlazi iz islama. E sad da se vratimo na imanski šart. Ovdje, znači govorimo, ova mesela je vezana za to šta je minimum koji treba neko od onih koji smatraju, tretiraju sebe muslimana, šta je mora imati minimum da bio musliman. Znači, gledajući sa strane ruknova islama, minimum je znači, da je ili rođen u islamu ili da izgovori dva šehadeta. Oko namaza, znači, poznato razilaženje, a ostalo, ako ne radi, ubijeđen je da je to vađib, ostalo ako ubijeđen, znači, ne izvodi ga to iz islama. To je taj minimum. Minimum je dva šehadeta, po nekima je minimum da mora klanjati, po nekima nije minimum, oko toga poznato razilaženje, a za ova ostale tri, znači, ako ne bi radio, toga ne izvodi iz islama. Što se tiče imanskih šartova. Što se tiče imanskih šartova, ovdje nas spominje, znači sad ćemo njih spomenuti, pa ćemo spomenuti kod imanskih šartova šta je minimum da neko mora vjerovati da bi bio musliman. Ono što mi učimo u džamija, znači imanski šamentu, bidlahve, melaketi, vokutubi, rusuli i tako dalje, od tih šartova da vidimo šta je minimum što mora vjerovati od tog da bi se tretirao muslimanom. O tome su neki učenjaci govorili i što kaže ovdje ših Salim Osajmi, iako je tako bitna mesela i tako potrebna mesela da se o njoj priča, vrlo malo učenjaka je o njoj govorilo. Obično se onako priđe preko nje, spomeni se i tako dalje, a da se uđe u detalje toga, vrlo malo učenjaka o tome govorilo. Pa da se vratimo na tekst. Kaže ovdje, kaže mertebetu thanije el iman, drugi stepen islama je drugi stepen, znači vjere islama je iman. Iman se kod nas preuze kao vjerovanje i tako dalje, imate onu poznatu definiciju imana kod ehl sunne vel džema, da je iman šta? Tasdiku bil qalb, qawlu bil lisan, u amalu bil džavarih. Tri stvari. Ima, i drugačije ima definicija, znači. Da srcem potvrdi, da riječima izgovori i da djelima radi djelima. Odnosno, dževarih misli se na dijelovima tijela, udovima tijela. Dobro. Kod neki ovi koji su pogrešno tumači iman, oni su izbacili djela iz imana. I potom su poznati murdžijetu fuqaha, da su izbacili djela iz imana, iako smatraju da djela imaju utjecaj. Dok su džehmije otišle jako daleko, znači, vi znate, džehmije su otišle jako daleko, kod njih je dovoljno da osoba zna za Allaha, da se smatra da ima iman. Znači, da zna za Allaha, da postoji Allah kod njih je dovoljno da bude ima, pa po njima je i Iblis i Faraon su mu'mini, jer su znali za Allaha. Jesu znali za Allah, u Kur'anu skoro potvrđeno da su znali za Allah, po njima su oni mu'mini, ali su unutar sebe kao mu'mini. I tako dalje, ta njihova nakaradna tumačenja. I inače, džehmije su učenjaci selefa ovog umeta proglasili kafirima zbog akidi na kojoj su akidi bili. Dobro. Ovdje autor pojašnjava. Kaže, el iman huve. Kaže, bid'un vesitune šu'be. Iman je, kaže, 70 i nekoliko ogranaka. Naravno, vraća se to na onaj poznati šerijski argument u hadisu, što je došlo mu tefeku na lehi. Znači, donekle tekst hadisa, kaže e'alaha qavlu la ilaha illallah. Kaže, najviši stepen imana su riječi la ilaha illallah. Wa ednaha imatatul eza ani tariq. Najniži nivo imana je, kaže, otklanjanje neprijatnosti sa puta, ono što smeta ljudima, smeća. Kaže, wal hayau shu'batun min al-iman. Stid je ogranak imana. Pa kao što kaže, što kaže komentator u ovom dijelu, kaže, u ovom hadisu, u ovoj definiciji imana je sastavljeno su tri vrsta imana. Prvi je, znači, kaže, onaj koji se izgovara riječima, to je la ilaha illallah. Drugi je imatatul edan tariq, to je što se radi sa djelom fizički.
I treće, haja, stid. A stid je unutar čovjeka, u srcu. Tako da, znači, imamo, ima nešto što je u srcu, ima nešto što se izgovara riječima, nešto se radi organima tijela. I sve to je spomenuto ovo u hadisu. E, a nas interesuje ovo dalje. Znači, da je spominio taj hadis, poznati hadis, da je iman bid'un wa situne šube. Imamo u rivajetu da je iman 60 i nekoliko ogranaka, a imamo u rivajetu da je 70 i nekoliko ogranaka. Koji je spravniji od ovih? Kod Buhari je došlo rivajet da je 60 i nekoliko ogranaka, a kod muslima 70 i nekoliko ogranaka. Mnogi muhadisi smatraju da, da ono što je došlo kod Buharije, a to je svakako i mutefekun alihi, ima i kod muslima taj rivajet, a to je da je iman 60 i nekoliko ogranaka, da je on vjerodostojniji, da je ispravniji, da je bolje sačuvan kod ravija hadisa nego ovaj što je spominjeno kod imama muslima, da je 70 i nekoliko ogranaka. Dobro. Dalje, znači, spomenuli smo ovdje, znači, da imamo iman, znači, u riječima, iman u dijelu, iman u srcu. Dobro. E sad nam dolazi ovdje, gdje on spominje ovdje, kaže, u arkanuhu site. Ruknova imana imamo 6. A to je ono što mi učimo u džamijama, u mejtefima. Kaže, kema fil hadis, kao što je došlo, kaže, u hadisu. Hadis Džibrila. En tu'mine billahi ve melaketihi ve kutubi ve rusuli vel jevmil ahir ve tu'mine bil kaderi hajrihi ve šerrihi. Da vjeruješ u Allaha, u meleke, u knjige, u poslanike, u sudnji dan i da vjeruješ u kader, njegovo dobro i zlo, da je sve određeno. Dokaz za to, mi ćemo spomenuti odmah dokaz, pa ćemo se poslije vratiti na pojašnjenje ovog. Kaže, dokaz za ovi 6 stvari, dokaze, kaže Kur'anski ajet sura Bekara, lejsel bir en tuvelu vujuhakum qibla al-mashriq wal maghrib, kaže, nije dobročinstvo da se okrećete svoja lica prema istoku, prema zapadu, walakin al-bir men amana billahi wal yawmil akhir wa malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Pa u ovom ajetu spomenuto, kaže, dobročinstvo je, kaže, da vjerujete u Allaha, wal yawmil akhir, sudnji dan, u malaikati, meleke, wal kitab, odnosno knjige ili knjigu, on nebijin i vjerovjesnike. Tako da je u ovom ajetu spomenuto 5 imanskih šartova. Zanimljivo da nigdje u Kur'anu nemamo spomenuti 6 imanskih šart, a to je vjerovanje u kader. Nego gdje god se govori o kaderu, kader je spomenut posebno kur'anskim ajetima, poku kur'anskog ajeta koji on ovdje spominje, dokaz za kader, kar inna kul šeyin halaknahu bi kader. Ker mi sve smo što postoji stvorili sa kaderom. Sve određeno kaderom. Vi znate da kader ima 4 stepena i koja su to 4 stepena i tako dalje. To je duga tema. Nas ovdje sad interesuje, i trebalo bi nam interesuje, vrlo zanimljiva stvar, a to je, što sam malo prije spomenuo, ako neko pita, pa dobro, vjerovanje u ovih 6 imanskih šartova, što mi u mejtefima učimo. Vjerovanje u Allaha, meleke, knjige, vjerovjesnike, sudnji dan i kader. Šta od tog minimum je? Šta je minimum od tog da mi vjerujemo da bi se tretirali? Šta je osoba treba minimum toga da vjeruje da bi se tretirao vjernikom, muslimanom? Pa ćemo tu navesti. Ovo je jako zanimljivo, jako bitno. Znači, kad neko povjeruje ovo i kaže da vjeruje imanske šarte, u stvari šta mora, šta je minimum da mora da vjeruje? Po pitanju vjerovanja u Allaha, minimum je. Kaže, imanu bi vuđudihi rabben mabuda, da vjeruje da on postoji. Vjerovanje u Allah znači vjerovanje da on postoji kao gospodar, kao božanstvo. Da ima lehul esma husna wasifatul ula. Kaže da ima lijepa imena i uzvišena svojstva. Kaže mu tenezihan anil ojubi wa naqais. I da je čist od mahana i nedostataka. To je minimum da vjeruje. Kad neko kaže vjeruje u Allaha, znači ono minimum. Da vjeruje da postoji Allah džešanu, i da je on gospodar, da njega treba, da smo obavezni njega obožavati samo, da ima lijepa imena i svojstva i da je čisto maha nedostataka. To je minimum što treba da vjerujemo. Šta je minimum što treba da vjeruje onaj, kaže, ko vjeruje ametu bilova melaiketi, ko vjeruje meleke? Šta je minimum što treba vjerovati od melika? Kaže, iman bi enahum
ibadun mukremun min halqillah. Da su oni posebna stvorenja, znači Allahovi robovi, ibadun mukremun, znači Allahovi robovi koji su počašćeni u jednom smislu, Allahovo stvorenja, kaže da među njima ima oni koji dolaze sa sa vahjom, znači dolaze sa vahjom, vjerovijesnicima, tako da su da im je naređeno određene, da imaju određene obaveze koje radi. Znači to je minimum da vjeruje, da postoje meleci, da su zaduženi za neke stvari, da su Allahova stvorenja. Šta je minimum da su treba da vjeruje u knjige, kutube? A to je, kaže, da vjeruje da je Allah Želešanuhu objavio kome je htio od svojih robova učinio koje je učinio vjerovjesnicu, objavio je knjige. Objavio je knjige objave, a to je kelam, a da to je Allahov govor. Kako bi sa tim, li jahkumu bejne nasi fi mahtalafi, kako bi sa tim govorom presudili ljudi, među ljudima u čemu se oni razilaze. Wa anha jamian mansuhatun bil Qur'an. I da su svi te objave prije islama derogirane sa Kur'anom. Da bi neko bio musliman, znači mora znat da je sa Kur'anom derogirano ono što je bilo prije islama. Onako tvrdi da je ono što je u Bibliji, Tevratu, Inđilu, Tori, Talmudu, da i tu su obave koje treba slijediti, koje se može slijediti, koji slijedi, bit će nakon dolaska Muhammeda s.a.v. da će biti na ahiretu tretiran kao vjernik, to je djelo kufra, izvodi ga iz islama. Znači mora vjerovat da je Kur'an onaj koji je derogirao prethodne neboske objave. Znači to je minimum što treba da vjeruje po pitanju knjiga koje su objavljene. Znači da su objavljeno vjerovjesnici, poslanicima, kako bi po njima se radilo, živjelo, i da su one, znači da je Kur'an derogirao sve te prethodne objave. To je minimum da, ono što treba da vjeruje po pitanju objava, knjiga. Šta je minimum što treba da vjeruje po pitanju poslanika? Znači, treba da vjeruje da su to odabrani robovi među ljudima, koje Allah Želešanuhu učinio poslanicima, vjerovjesnicima, kojima je bilo naređeno da pozivaju ljude da slijede ono za što su bili obavezani. Da obožavaju Allah Želešanuhu, naravno prvenstvo, da budu monoteisti, da živi po tevhidu. Znači, kad kažem vjera, da vjeruje u poslanike, vjerovjesnike, da vjeruje, znači da su to ljudi koje Allah Želešanuhu izabrao, učinio vjerovjesnicima i poslao ih ljudima, poslao u smislu da su oni rođeni među tim ljudima, učinio ih vjerovjesnicima, a oni su pojašnjavali ljudima vjeru. I još dodatak ove, kaže, one hatemehum, uve Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. I da mora biti ubijeđen da je pečat vjerovjesništva, zadnji vjerovjesnik, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Ako to ne vjeruje, misli da može još neko doći poslije njega, to je uvjerenje koje ga izvodi iz islama. Znači, nije mu potpuno uvjerenje po pitanju vjerovjesnika. I ovo je vrlo bitna stvar. Znači, da nema, kao što došlo u hadisu, kao što došlo u ajetu, hateme nebijin, kao što došlo u hadisma, la nebije badi, jer od osnovim hadisma, znači nema vjerovjesnika nakon Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kao što on kaže, la nebije badi, nema vjerovjesnika nakon mene. I došlo u hadismu Mutefekonej da će se pojaviti lažnih vjerovjesnika do sudnjeg dana. Poslanik navodi kaže bit će ih 30. U stvari, znači taj broj, ne misli da će striktno biti taj broj, znači biti velik broj oni koji će potvrditi za sebe da su vjerovjesnici. I to se desilo. To se desilo odmah nakon njegove smrti. Pojavili se oni koji za sebe tvrdili da su vjerovjesnici, da im se objavljuje. I to dan danas imamo. Imamo ženu u Egiptu koja sebe proglasila da je vjerovjesnik. Imamo čovjeka u savremeno doba. Imamo čovjeka unutar muslimana. Imamo čovjeka u Kuvajt koji se proglasio da je vjerovjesnik. A imamo, kod nas je bilo nekih poremećaja. I zanimljivo da dođe žena i sebe tretira da je vjerovjesnik. Kad kažeš, spomeniš ajet i hadis i džma učenjaka, kaže ne, kad to se drugačije tumači. Pečat vjerovjesnika ne može znači da je pečat da neće doći neko poslije njega.
ovaj korisno da tumači. Također hadisu kaže jel to se ovaj to hadise svakako ne prihvataju i tako dalje u akidi. Ovaj tako to novatari tako prilazi sunetu. A onda onaj i još doda kaže i još kaže dobro kaže ako prihvatimo da je to tačno. Nema vjerovjesnika nakon mene kad to se odnosi na muškarca, a na žene se ne odnosi. Biće vjerovjesnica, ali neće biti vjerovjesnika. Iako ima kuransko majeti, ali kaže Alšanu da nije poslao, da nije slao osim muškarce vjerovjesnike. Nije znači, bilo vjerovjesnika među ženama. A da li je bilo među žinima vjerovjesnika? Jesu bili džini vjerovjesnici? Imali među žinima vjerovjesnik jedan? Ajde nek to bude nagradno pitanje poslije dersa. Da li je bilo među žinima vjerovjesnika. Sljedeći, minimum uvjerovanja u sudnji dan. Minimum ono što treba vjerovati u sudnji dan, a to je, kaže, da se vjeruje, da je sudnji dan, kaže, da je to, znači da je to zadnji dan, gdje će se ljudima sve stračun, biti nagrađeni, oni koji treba biti nagrađeni, kažnjeni, oni koji će biti kažnjeni, oni znači koji radi dobro njima je džennet, oni koji budu raditi loša djela njima je završetak u vatri u džehennemu, misli se oni koji su slijedili, vjerovali, oni koji nisu slijedili i nisu vjerovali. Znači da je to dan gdje će se sve sračun ljuda, znači ne mora poznati detalje. Neka mora biti čuprija, ne čuprija, mora znati, oni detalje spominjate u hadisma, znači nije obaveza u to vjeruju. Kad kažemo da vjeruje sudnji dan, znači da će biti zadnji dan na dunjaluku gdje će ljudi biti proživljeni, sakupljeni, gdje će biti njihova djela izvagana, gdje će njihova djela biti znači, predočena, izvažena, pa ko bude radio dobra djela, njegov završetak u dženetu, ko bude radio loša djela, njegov završetak je u džehennemu. To treba vjerovati, to je minimum. Koji je minimum da vjeruje po pitanju kadera? A to je da vjeruje da je Allah Dželešanuhu odredio sve od zla i od dobra. Od samog početka, prije nego što se stvorio sve. Da ništa ne biva bez Allahove volje. Prvo nam je odredio sve sad će biti, a onda ništa se ne može desiti bez njegove volje i njegovog stvaranja. On je onaj koji stvara, njegova se volja izvršava i sve nam je odredio prije nego što nas je stvorio. Ovako uopće. Sve ovo što smo sad spomenuli, znači to je ono što treba vjerovati po pitanju kadera. Znači vidimo iz svega ovog da u prilike treba neka neke opće osnovne stvari biti. Osim što imamo ovdje neke te detalje po pitanju knjiga, da zna da je Kur'an derogirao prijašnje knjige, po pitanju vjerovjesnika, da je Muhammed zadnji vjerovjesnik. Ovo ostalo su znači opće neko vjerovanje. Kad kažemo sunji dan, da ima džennet džehennem, da je završetak za vjernike u jednom, nevjernike u drugom i tako dalje. Znači, nema za meleke da zna da postoji, da su posebna stvorenja koja Allah zadužuje određene stvari, vjerovanju u Allaha, da zna se da on postoji, da on onaj koga treba obožavati, tako dalje, ima svoja imena i lijepa svojstva i da je savršen bez maha nedostataka. Znači, to je neka opća poimanja. Znači, to je dovoljno da bi se čovjek tretirao muslimano. E, sad se ovdje naravno postavljaju neki detalji, neka pitanja, a to je, recimo, da neko kaže, pa dobro, ovaj, šta ako neko dođe i ovaj, neko od običnih muslimana i pitamo njega o melecima i sa njim razgovaraš i on kaže, ja ne znam, ne vjerujem da ima nešto što se zove meleci. Ne vjerujem ja u meleke, ne postoje meleci. Negacijom postojanja meleka, ta osoba automatski postaje kafir. Znači, nije potpuno iman. Fali mu rukn od imana jedan, a to je vjerovanje u meleke. Međutim, ako dođe i bude upitan o tome, kaže, vjeruješ ti u Džibrila. Kaže, on nema pojma, ko je Džibril, ko je taj? Ne znam šta je Džibril. A zaista ne znam, ne vjerujem. Tim negiranje da on zna šta je Melek Džibril i vjerovanje Meleke Džibrila nije izašao iz Islama. Ako mu se dostavi dokaz poslije toga, kaže, evo, ima Džibril spomenut u ajetima, spomenut u hadisima, nakon toga trebao bi vađbu da vjeruje i nije dozvoljeno da ga negira. Ako bi ga negirao nakon što mu se dostavi argument iz Kur'ana i Sunneta, onda time postaje kafir. Tako isto džini i šeitan. Vidimo da se ne spominju u ruknovima imana džini i šeitan. Nema džina i šeitana. Pa kad danas kažemo, ako neko negira da postoji džin i šetan, je li time postao kafir? Kaže, neko ne vjerujem. Danas je čisto pojava kod nas imao. Kao musliman, kad ne vjerujem ja u sihr, to kad, džin tema, kakak i to.
To je cestu, kaže, psihički slučaj. Sve je to, kaže, Jagomir. Negira. Gledamo to kod njeg. Znači, a pazite, negira je ruknu islama. Nije spomenuti ovdje, džini i šeitan nije spomenuti. Onda se s tom osobom razgovara. Znači, da li on zna da ima u Kur'anu i sunetu spomenuti džini i šeitan? Ako ne zna ovako, čuva, dostavimo se argumenti iz Kur'ana i suneta gdje spominuju se džini i šeitan. I nakon toga treba da povjeri. Ako negira nakon toga, to je djelo, odnosno uvjerenje kufra. Tako i ostale stvari. Znači, mnoge stvari koje su potvrđene u Kur'anu i sunetu, i oko toga nema razilaženja u umetu. U to ulazi, recimo, i to, gdje se nalazi Allah Dželešanu i tako dalje. Jel na aršu ili na svakom mjestu i tako dalje. Znači, nakon što mu dođe argument i potvrdi se i tako dalje, znači, drugačiji propis. Prije toga, znači, ne potpada u ruknove imana. Ruknove imana su ovo ovdje što smo spomenuli. Ali poslije sve što sazna i što uči, što sazna da je zasnovan šerijatskim argumentima, složen učenje, ako toga, važi mu da vjerujete. Ako to negira, zna za to, onda postaje nevjernik, izlazi iz islama. Bade bulugi delil, nakon što mu dođe dokaz. Prije toga, znači, nije obazan. Nije obazan da vjeruje, znači, ali naravno treba vjeru izučavati, učiti i tako dalje. Osnovni iman sa kojim se potvrđuje njegova vjera je ovo što smo spomenuli, imanski šarti u opisu, kako smo malo prije spomenuli. Islamske šarte smo malo prije toga spomenuli, oni pet ruknova islama, pa smo rekli šta je od tog što mora, šta bez čega ne izlazi iz vjere. Ovdje u vjerovanju ulazi i to, a spomenuli smo kod ruknova islama, da mora vjerovati da su četiri ona rukna islama, mimo dva šehadeta, da su oni vađibe. Kako su spomenuli islamski pravnici, kada govori o namazu i o hađu i o postu, kaže onaj ko zanegira da su namaz, zekat, post i hađ, da su oni vađibi, sa tim vrijeme izlazi islama. Kako se spušta tekvir na te osobe, sa njima se razgovara. Može biti da ne znaju, da imaju džehla. Može biti da ne znaju, da nisu naučili, da ne znaju da je vađi, pa im se iznese argumenti i dokazi, ili da živi negdje daleko muslimanske sredine, da živi negdje u pustinji, ili friško primio islam, pa ne zna te stvari. Pouči se, i ako pouči, treba prihvatiti. Znači, iznesimo se argumenti. Ako nakon što mu se iznesu argumenti negira tu stvar, onda čini uvjerenje kufra, dijelo kufra koje ga izvodi iz islama. Nadam se da vam je ovo jasno. Ako bude kakvih pitanja, možete poslije pitati. I sa ove strane gledajući, ovo ovdje što je spomenuo šejh Muhammed ibn Abdul Wahhab, spomenuo ove imanske šarte, islamske šarte na način ovaka kako ga sad pojašnjamo, ovo, iako je spomenuto u ovoj kratkoj knjižici, skraćeno i jezgrovito, jako je bitno. I sadrži onda je ogromno znanje. Dakle, kažemo, znači, šta čovjeka čini, šta je to vjera islam, šta čovjeka čini muslimanom, a to su islamski šarti i imanski šarti, koji od islamskih šartova, bez čega može biti musliman, bez čega ne može. Ovdje gledam, šta je minimum, šta je od imanskih šartova, šta je minimum što mora vjerovat? Naravno, ovdje kažem minimum u smislu da bi ga tretirali muslimanom. Naravno, ovdje se ne poučava da bi mi bili sad ljude tekvirili, nismo mi kadije, nego govorimo onako da možemo ljude, da tretiramo sebe ljude, kako da ih tretiramo. I naravno, vraćam se ovdje na osnovu jednu. Kad dođe neko među nas i kaže sebe tretira muslimanom, znači misliš ti isti musliman. Lako, sebe tretiraš muslimano, dobro. Da bi osoba bila musliman, onda se polazi od talja. Musliman mora vjerovati u ovo i tako dalje. Ako on, iako sebe tretira musliman, ima uvjerenja koja ga izvodi iz islama, radi dijela koja ga izvode iz islama, onda se čovjek razgovara, pojasni, i ako nakon toga ustraje u tome, onda se spušta na njeg tekfir. Znači, osoba koja za sebe tvrdi da je musliman, ne kažem njemu nisi musliman, ti si čafir čina. Dok meni ne potvrdiš da ti sve radiš što ja znam da je od vjeri, ti si onda musliman. To je nakaradno, ne može se tako. Onaj ko sebe smatra muslimanom, u prvom momentu ga tretira muslimanom. A onda poslije vidimo, nismo zaduženi, znači nećemo biti pitan što jesmo analizu radili ljudi oko nas, koji izvrša šta izvršava, nego kažemo u procesu ophođenja sa tim ljudima. Dobro, da se ne udalje od toga. I naravno naglašavam ovdje, znači ovo što govorimo, ne govorimo toga da bi se trenirali kako da tekfirimo ljude, da bi znali šta je minimum od islama. Šta se ubraja u islam iman. Treća stvar koju ovdje spomenuo, treću stepen, a to je, kaže, mertebetu salse el ihsan. A to je ihsan. Ihsan kod nas kao dobročinstvo kod nas. Ili bolji ihsan, jer ihsan nije samo dobročinstvo, znači ima više definicija. Ihsan može biti u ophođenju prema Allahu Dželešanu, prema stvorenjima.
Na ovom mjestu se ne misli ihsan prema stvorenjima. Mohsin, kad kaže neko mohsin dobročinitelj, misli se uglavnom dobročinitelj prema ljudima. Daj im, pomaže im, ulaže im, tako dalje. A ihsan u drugom značenju, mohsin u drugom značenju, a to je opoženje prema Allahu dželešanu, a to je ovo ovdje definicija, znači treći stepen islama, najviši stepen islama. A to je ovaj treći stepen, kao što kaže Muhammed Abdullah, kaže lehu rukun vahid, on ima jedan temelj, a drugi učenjaci kažu da ima dva temelja. Neki kažu učenjaci da su tu jedan temelj, a neki kažu da su dva temelja. Kako to protumačiti? Što jedan, a što dva temelja? Ako kažemo, ako misli da je jedan temelj u smislu da je to nešto jedno, da je ihsan nešto jedno, to je tačno. Ako misli da je, da je jedan temelj, da je jedan temelj, odnosno da je jedno tumačenje, znači vjerovatno na to nije mislio autor. Jer ihsan imamo, kao što mnogi komentatori ovog dijela kažu, ihsan imamo, kažu, opođenim prema Allahu, ovdje govorimo o ihsanu, opođenim prema Allahu dželšanu. Ima ovdje definicija, vraćamo se na definiciju kako došlo u tekstu hadisa, ali da je ovdje protumačen. Kaže, ihsan prema Allahu dželšanu u smislu hukmihi kaderi bite džemul bi sabr. A to je da osoba se ukrasi saburom, da saburat bude strpljiv na Allahovoj odredbi. Bila džeza wala tesahut. A to je bez toga da očajava, da bude nezadovoljan i ljut na Allahovu odredbu, šta se dešava, šta Allah što odredio kosmičku njegovu volju. Znači, to je jedan temelj, to je jedna osnova ihsana, upoređen prema Allahu dželešanu. Onaj koji je nezadovoljan Allahovom odredbom, Allahovim kaderom, a to je danas jako raširen među muslimanima. Pa kaže, to meni baš, što ja baš najfukarastiji, što baš meni dijete uzeti, što baš ja u Bosni rođen, od oliko zemalja moro ja u Bosni. Među najgoriji, među asocijalni tipom, ratovima svaki pet. I što se meni ovo desilo, što se ovo, što se ono. Nezadovoljstvo kadrino te tema za sebe. Znači, osnova, znači, ophođenja, znači, jedna osnova, ihsana, znači, lijepog ophođenja prema Allahu dželešanu, koji je vađib, a to je da saburaš na ovo što te zadesilo. Nisi biro ni ko će ti biti roditelj, gdje će živjeti. To ti je od Allaha dželešanu određeno. I nemaš pravo da ti kaže, čekaj, gospoda, što su mene baš u onom selindri da ja budem rođen? I od onakih roditelja. Znači, to, Allaha dželešanu ti odredio, tvoje da budeš zadovoljan s time. Da saburaš na ono što te zadesilo od toga. Druga osnova lijepog opođenih sana koja je vađi prema Allahu dželešanuhu, a to je prema njegovim propisima ophođenje. A to je šta? Kaže, imtithalu haberhi bitastik, da ono što smo obaviješteni da je od vjeri od islama, da to vjerujemo. Nema filozofiranja. Pa kaže, što je ovako, zar nije ovako, pa zar nije moglo, što nije, što je za ženu propisano onako, što nije propisano drugačije, to, ko si ti, bolest? Ko si ti da ti određuješ da filozofiješ, da raspavljaš? Tvoje sam da tumačiš, naučiš da živiš po tome. Pravila su ti data da vjeruješ u njih, da živiš po njima. Ne trebaš biti uopšte filozof i pametan. A dobro je ako si pametan, da pomogneš vjeru u islam, da protumačiš to. Znači, vjerovanje o vijesti koji je došao od Allaha dželešanuhu i poslanika s.a.v. potvrđivanjem i negiranje. Ono što je potvrđeno da vjeruješ, ono što je negirano da negiraš. Negira se praznovjere, da negiraš praznovjere. Znači, sve što je od praznovira, sve što nije potvrđeno. Znači, to treba negirati, to nije od vjeri. Kaže u ovim titalu talebihi i kaže da se slijedi zahtjev od poslanika sada od Allaha dželešanuhu, znači naredbe, da izvršavaš. Naređeno da radiš to i to, obavezno da radiš. Jesi razumio, nisi razumio, jel ti jasno, nije jasno, bit će ti jasno nekad. A i ne mora ti biti jasno. I da se uvjere, znači, da ono što je halal, da je halal. Što je haram, da je haram i tako dalje. Uglavnom, znači, ovo su ta dva vida. Dva vida ihsana prema Allahu dželešanu, dva neka osnova. To je, znači, osnov prihvatanja Allahove odredbe i osnov prihvatanja njegove naredbe i vijesti ono šta smo, gdje smo, što smo ovdje. Znači, te dvije stvari su od lijepog, od ophođenja prema Allahu dželešanu koje je vađib. Ko promaši u ovome, narušio vađib. I ovdje je vrlo bitna stvar. Ko nema ihsana ko sebe i poremetio ihsan, time ne izlazi iz islama. Treći stepen islama je u stvari, on je dopuna, on je viši stepen, on je vrh. Ko u njemu odradi ono što treba, kako došlo u tekstu hadisa,
šta je to ihsan, kaže en ta'budallaha ka'annaka tarahu, kada da obožava Allaha dželešanu kao da ga vidiš. Šta znači to kao da ga vidiš? Osoba koja vidi Allaha dželešanu obožavala bi ga na način koji je najviši stepen da ga vidi. Kaže fa in lam takun tarahu fa inna, ako ti njega ne vidiš, a mi na dunjaluku ne možemo vidjeti Allaha dželešanu. Je li tako? Ostaje pitanje da li je Allah da li je poslanik sam sada vidio Allaha dželešanu dok je bio na dunjaluku. A i to ne bude pitanje za poslije da nam neko to odgovori. To se izuči iz akide. Kaže fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ako ti njega ne vidiš, a ne vidimo Allaha dželešanu na dunjaluku, kaže on tebe vidi. I šta to znači on tebe? Ako on tebe vidi, znači ne možeš se sakriti Allaha dželešanu. Šta god radiš, Allah dželešanu vidi i zna. I kod imaš pisare, osobe koje će sve to zapisati. Kao argument, kao dokaz na sudnji dan. I svjedeće i druge stvari protiv tebe. Sve što si radio. Ne možeš Allaha dželešanu sakriti. Osoba koja je toga svjesna, znači, i koja ima straha i bogobojaznosti, znači, ne, teško može upasti u grijehe. I uvijek je ono to što ga vraća. Znači, kad je svjestan da ga Allaha dželešanu gleda, da ga Allaha dželešanu prati, da se ne može sakriti Allaha dželešanu, da ga vidi Allaha dželešanu, da čuje šta radi, sve to, znači očekiva takve osobe da bude na najvišem stepenu praktikovanja vjere. U tom i zato jest ovaj ihsan, znači viši vid stepena vjere, i koga nema, nije izišao iz islama. Kaže, dokaz za to je, ovdje je navio nekoliko kuranskih ajeta, inna Allaha ma'a alladine taqav wal ladine hum muhsinun. Allah dželešanu onim koji su bogobojazni, onima koji su muhsini. Hajde, za bogobojazni znamo, Allah dželešanu sa bogobojaznom redu. A što sa muhsinima, dobročiniteljima? Zato što su na najvišem stepenu islama. Oni sa njima ovdje ovaj me'ijet, prisustvovanje Allah dželešanu sa svojim stvorenjima u stvari u znanju, a ne bićem. Allah dželešanu nije bićan sa nama. Allah dželešanu svojim bićem iznad arša, na nebesima. A sa svojim stvorenjima u stvari sa znanjem i sa podrškom. Podržava dobročinitelje bogobojazne, a ostavlja na cjedilu i okreće leđa od zulumčara, kjafira, nepravednika. Wa qawlu ta'ala, wa tawakkal 'alal 'azizir rahim, osloni se na moćnog, milostivog. Alladhi yaraka hina taqum, koji te vidi kada klanjaš namaz, wa taqallubuka fi sajidin, i kada se prevrćeš kada klanjaš, činiš sećdu Allahu dželešanu. Innahu huwa samiun 'alim, on je onaj koji sve čuje i sve vidi. On je onaj koji sve čuje i sve vidi. I također kuranske ajete, vama tekunu fi šeni, vama tetlu minhu, min Kur'ane, vala ta'melune, min amelin, kaže, ne radite nikakvu stvar. Tetlu minhu, niti učite išta od Kur'ana, niti radite nešto od dijela, illa kunna aleikum šuhuda, a da mi nismo prisutni svjedoci sa vama. Idu tu fi dune fi, kada vi to činite, radite. Znači, mi budemo svjedoci. Ovdje Allah dželešanu govori u množini mi, misli se ovdje mi, znači prvenstvo meleci koji zaduženi za posmatranje, brojanje i svjedočenje svega, ili mi u smislu da Allah dželešanu bude, ali ne svojim bićem, nego svojim znanjem i svojom podrškom vjernicima i mu'minima. Sad navodi ovdje dokaz. Dokaz navodi onaj poznati hadis Džibrila. Poznati hadis Džibrila, to je onaj što se uči iz 40 nevivih hadisa, koji ću sam prepričati na brzinu. Znači, u tom hadisu je došlo da je došao, kaže, Omer radijallahu anhu, sjedili smo sa Allahovim poslanikom, pa nam je došao, kaže, neki čovjek, kaže, izrazito bijele odjeće, izrazito crne kose, kaže, nismo vidjeli tragove putovanja na njemu, pa kad je došao do poslanika sa selem, kaže, sjeo kod njega na koljena, spojio svoje koljena sa njegovim koljena, stavio svoje ruke na njegova stegna i kaže, o Muhammede, obavijesti me, kaže, o islamu. Šta je to islam? Pa mu on odgovori, spomini oni ovih pet ruknova islama, u stvari koje su vanjska djela islama. Iz toga se razumije da je islam u stvari vanjska djela. Pa spominjete dva šehadeta, obavljanje namaza, post, zekat i hač. Pa mu kaže onda taj čovjek, a u stvari to je bio Džibril. Došao Džibril liku čovjeka, pojavio se liku čovjeka. U drugim hadisima potvrđeno da je Džibril dolazio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem u liku jednog od ashaba. Koji je to bio ashab? Dihjetu Kelbi. U njegovom liku dolazi. A iz ovog zaključuju učenjaci, pošto je Džibril došao u liku čovjeka, i odglumio pitanja, a Džibril to znao,
a poslanik sam mu odgovorio da je dozvoljena gluma u kojoj ima hajr uz određene šartove. Ja sam dokaz. Džibril je bio odglumio, sve je to znao. Samo scena napravljena. Kažu ovo, ja sam dokaz da je dozvoljena gluma, ali sa šartovima, znači. Da nema žena, nema muzike, da i tako dalje, i da bude u hajru dobrim korisnim stvarima i tako dalje. Dobro. U nastavku došlo, kaže, kad je odgovorio poslanik sam, kaže, pa mu je potvrdio to Džibril. Pa se mi začudilo. Pita ga, a potvrđujemo. Kako tu? Što ga pita, ako potvrđa, ako zna? Pa zato što je bio Džibril. Pa ga pita onda šta je iman? Pa mu iman dogovori poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ovi poznati šest ruknova imana koje mi učimo na osnovu ovog hadisa. Da je spomenu, ono što učimo u Mejtef imanu, to bila omelajketi u kutubi rusul, tako dalje. Znači, oni šest stvari koje je spomenuto sa kaderom, šest im na kraju. Pa im opet potvrdio taj čovjek, potvrdio da je to istina. I onda je upitan o preznacima sudnjeg dana. Odnosno, kad će biti sudnji dan, pa mu je odgovorio, kaže, ona koji pita ne zna bolje od onog koji je upitan i obrnuto, nijedan ne znaju. Znači, kad će nastupiti sudnji dan. S tim da znamo samo da će nastupiti sudnji dan kada? Da će biti u petak. Sudnji dan će biti u petak, potvrđeno vjerodostojnim hadisima. Ujutro osvanu životinje i presluškuju sudnji dan. A što, šta presluškuju? Šta čekaju? Na sudnji, kad se pojavi sudnji dan, šta će se desiti prvi znakova? Jedan od znakova sudnjih dana. Šta će biti? Preznaka sudnjih dana. Sunce, znači. Čekaju životinje. Je li vjerodostojan taj hadis? Da životinje na sabahu petak čekaju. Dok mi mnogi spavamo. Je li potvrđen taj hadis? Dobro. I onda nastavio poslije toga je upitao ga o preznacima sudnjeg dana, pa spomenuti neki preznak sudnjeg dana. Na kraju hadisa je, kaže, kad je prošlo određeno vrijeme, pita poslanik sana Omera, kaže, znaš li ko je bio onaj čovjek? Pa on njemu kaže, Allah i njegov poslanik najbolje znaju. To je bilo edeba opođenje prema poslanik sana sana u strani ashaba za vrijeme života poslanika sana sana. Pa je on odgovorio, kaže, innehu Džibrilu, kaže, to je bio Džibril, Liu Alime Komdin, došao je da vas pouči vašoj vjeri. Što znači ono što je spomenuto da je vjera naša. Šta su ruknovi islama, šta su ruknovi imana, a ihsan je dođe viši stepen. Ihsan je, preskočili smo i došli u pitanje šta je ihsan. Pa je spomenuto ova definicija ihsana ovdje kako je spomenuto ovdje. Tako da je pojašnjena naša vjera u ovom hadisu. Zato je da hadis vrlo bitan, hadis Džibrila takozvani. Uglavnom, ovo sve što smo dosta pričali, kao drugi temelj od tri načela, znači drugo načelo, drugi temelj koji smo govorili ovdje, iako izgleda jako onako bezlazeno, ono mektepski, mejtevski, ovo jako bitno, ovdje što smo neke stvari spomenuli. A to je šta je od islama što mora posjedovati jedan islam, šta ako nema da izlazi iz islama, šta je od imanskih šartova šest, što mora, kako mora vjerovati da bi se tretirao musliman, a kada ako ne vjeruje, kada se tretira, da mu se islam ne prima i da je neprihvaćen. Molim Allah da nam u tebe da fika i razumijevanje, da nas uči bogobojaznijim, da nam poveća znanje. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Innal islama bada ghariban. Innama da'watun islamiyyah.